Raznim oblicima subvencija za kapitalne investicije u poljoprivredu opštine Srbac bit će uloženo 5 miliona maraka. Na sastanku ministra poljoprivrede sa rukovodstvom opštine i poljoprivrednim proizvođačima dogovoreni su i modeli za raspodjelu poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu opštine. Najavljena sredstva pomoći će uzgajivaču svinja i starog Martinca Milovanu Dobrncu. Nabavit će kvalitetnije prasiće za tov. Teško je sada naći, teško je kvalitetno prase i naći zaštićeno i da je genetskog potencijala, to je jako teško. Tako da i to predstavlja jedan od problema. Uz novu mjeru premiranja nabavke nerasta za rasplod, ministarstvo će svinjogojstvo podržati i drugim mjerama. Ne samo premije koja se odnosi na krmače, koja je ove godine 250 maraka, i priče koja se odnosi na podršku po jednom tovnom grlu prasadi, nego i da ćemo zajedno sa Veterinarsko-stočarskim centrom raditi na banci genetskog materijala. Značajna sredstva u Srbac stižu i kroz kapitalne investicije, za koje je raspisan javni poziv. U klaonici Pilića već imaju spremne projekte. Imamo nove pakerce, nove linije u pogonu pakeraja i rasika i, kažem, to je taj pogon inkubatorske stanice koji će definitivno krenuti ove godine sa pripremom svih onih potrebnih aktivnosti. To je ozbiljan projekat koji treba barem 2 godine da bude doveden do kraja onako kako treba. U saradnji sa resornim ministarstvom, opštinska uprava namjerava riješiti i dugogodišnji problem raspodjele poljoprivrednog zemljišta. I mi sa nivoa opštinske uprave imenovali komisiju koja će svo zemljište koje se vodi na opštini Srbac, a očekujemo negdje i do 200 hektara da će biti tog zemljišta, identifikovati na terenu i, da kažem, stvoriti pretpostavke da se zvanično izda u zakup. Osim 5 miliona maraka za poljoprivredu, ministarka financija Republike Srpske Zora Vidović nakon sastanka sa rukovodstvom opštine najavila je da bi naredne sedmice trebalo da počne sanacija savskog nasipa u Srbcu i Gradišci, za što će biti izdvojeno više od 3 miliona maraka.